projekt Inzule. Suština projekta je uspostava samodovoljnog otoka, ali samodovoljan nije nužno samo u tehnološkom i energetskom smislu, nego i samodovoljan u nekom socijalnom smislu, socioekonomskom i tako dalje. Sad imamo previše te tehnike, gdje same vi koji puta ne znate sve što treba. Jako radite svaki dan s time. Sve to treba u kopča staviti, ja. Ne razumijem tu riječ, samo održimo. Ne znam. Nisam sigurna. Ja nisam ljubitelj najnovije tehnologije. Ono što ovaj projekt pokazao da je potrebno imati jednu interdisciplinarnost, znači sudjelovanje većeg broja aktera koji imaju specifična domenska znanja. I ono što smo mi donijeli je uz to poznavanje tih mobilnih komunikacija za prikupljanje podataka je i nekakva analitika pri korištenju umjetne inteligencije, strojnog učenja i slično. I onda kad to iskombiniramo zapravo sa drugim partnerima, dobijamo nekako cjelovito rješenje koje je upotrebljivo i drugdje. Otoci su inače poznati po ne samo specifičnoj prirodi, nego i specifičnim zajednicama koje čvrsto i jako štite svoje tradicije, svoju kulturu života na otocima. Tako da, susretili smo se sa nekakvim negativnim situacijama i zapravo su ljudi odbijali tu tehnologiju čisto jer nisu razumjeli da ta tehnologija neće pregaziti njihove tradicije, njihov način života, već je nama zapravo ideja bila da se taj život, otočki način života, upravo zahvaljujući tehnologijama, održi i da se ljudi vrate na otoke, da mogu raditi, živjeti na otocima, kako znači ta cijela kultura ne bi nestala. Mi u biti ovdje na ovom projektu imamo jedan dio tehničkih koordinacija, integracije nekakvih sustava koji se montiraju na samom otoku. Međutim, ono što je još važnije, imamo jedan dobar dio te komunikacije sa lokalnim građanima, a sve skupa u cilju demonstracije da tehnologija može pomoći njima u njihovom životu i pomoć kroz uspostave energetskih zajednica i nekakvih sličnih stvari koje su važne u promociji građanske energije. Kako? Teško je to reći, moj dečko. Teško je reći to ljudima. Ovo što sad rade s tom vodom, da li ćemo je imati, ne znam. Da li će desalinizator korektno raditi, ne znam. Te solarne panele, isto ne znam. Šta je to sad ljude, u čemu smo mi samo održivi? Ja se sad pitam, po čemu? Moj ragaca, šta će ti, to je tako. U Horizon projektima tipa, 90% budžeta ide za istraživanje, a vrlo mali dio ide za komunikacije. Ali sad naše iskustva bi možda taj omjer morao biti malo drukčiji. Što se pokazalo u ovim projektima da su oni često previše tehnološki orijentirani. I onda mi inženjerski krenemo rješavati tehnološke probleme, a možda se nedovoljno pažnje posveti ljudima. I jedan od naših lekcija koje smo mi naučili da u buduće u projektima ovog tipa svakako moraju biti psiholozi, znači sociolozi, možda nekakvi marketinški stručnjaci i tako dalje. Ta nekakva ekipa bi puno kvalitetnije možda mogli ljude pripremiti na te promjene. Evo kad dođu 3 inženjere, sad oni pričaju kako to solarna elektrana proizvodi neku struju. Meni osobno, ali nama je to velika lekcija da možda treba drukčije malo koncipirati te projekte. I to ćemo svakako napraviti. Sa partnerima smo ovaj tjedan proveli sa lokalnom otočnom zajednicom, njihovim gostima, educirali ih o važnosti zaštite ovog otoka te novih tehnologija koje im mogu omogućiti daljnji život na njihovim unijama. Pa u sklopu projekta Unije samoodrživi otok donesen je plan da se sagradi na Unijama desalinizator, da se sagradi fotonaponska solarna elektrana. U principu taj prvi korak je napravljen. Sada sljedeći korak bi bila fotonaponska solarna elektrana s kojom bi dobili jednu neovisnost na otoku i stabilnost u svim tim resursima koje trebamo imati. Puno je tu faktora koji se moraju još dodatno napraviti. Ali čim ti imaš pitanje riješenu vodu, voda je, svi znamo, velika stvar i već taj može biti kvačica u odluci da dođeš živjeti jer nemaš problema i nemaš straha da nećeš imati opskrbu vodom. Ovdje je život lijep. Hrvatski otoci
geografski centar Europe, mediteranska klima, odlična za život. Znači treba samo stvoriti uvjete da ljudi počnu razmišljati da dosele. Prije 10 godina nas par entuzijasta osnovali smo poljoprivrednu zadrugu i vratili natrag, introducirali natrag boškarina, istarsko govedo, poslije 150 godina. Pa sad desalinizator radi pitku vodu, prva faza vodovoda je završila i nadamo se za par godina da će biti sve kuće pokrivene i voda će biti zamještana. Otok zapravo mijenja ljude. Ljudi ne mijenjaju otok. Priroda, jer otok je priroda. Znači vjetar, more, izoliranost i ovo radi ljude da su više vezani jedni na druge, da komuniciraju i pomažu jedni drugima jer jedino tako mogu opstati. Ja na sve te nove tehnologije, pogotovo na desalinizator i solarnu elektranu, kao i na novu rivu, gledam kao jedan ogromni plus. Sve će to definitivno poboljšati i pojednostaviti uvjete za druge ljude koji bi se htjeli doseliti na otok. Na koji drugi način, bez desalinizatora, na koji drugi način biste dobili slatku vodu ovdje? Pozvao bih mlade ljude na unije natrag, tako da bi opet mogli okusiti život kakav bi trebao biti. Šta bi trebao biti u centru nekog grada da bi bio sretan, pa mogu biti i ovdje tu. Znači, jedan od rezultata projekta je da postoji jedna centralna platforma na kojoj se nadziru svi elementi funkcioniranja otoka i tamo se vidi ukupna potrošnja i proizvodnja vode na otoku i ukupna potrošnja i proizvodnja energije. Sama elektrana na Unijama, dakle njena snaga je negdje oko 1,1 MW, snaga baterije je 0,4 MW i to je ono po nekakvim procjenama bi trebalo biti dovoljno da Unije budu doista samodovoljne. Znači drugim riječima tu ćemo imati jednu kombinaciju koja je vrlo zanimljiva. Imat ćemo dakle HEP kao nacionalnog operatora koji ima veliku elektranu i bateriju i imat ćemo znači manja postrojenja baterijska koja imamo ovo što ćemo kroz Inzule projekt staviti na krovove građana. Tako da imamo jedan fini miks. Znači, ideja cijelog projekta Inzule, to je naravno transnacionalni projekt, europski, sa velikim brojem partnera, međutim ono što je bila ideja imati 3 otočke sredine koje su posve različite. Tako imamo sredinu koja je sa Baltika, to je dakle otok Bornholm, danski otok koji je naravno sjever, hladni, klimatski uvjeti su drukčiji. Imamo Unije koji su, ajmo tako reći, na sredini u Mediteranu, mali otok, vrlo malim brojem stanovnika i imamo Madeiru koja se nalazi unutar Atlantskog oceana. Znači osnovna ideja svega toga je imati 3 potpuno različita dakle, ekonomska sustava, različite ekonomske snage, različiti broj stanovnika, profili, edukacija, ekonomska snaga i onda testirati nekakve alate koji se razvijaju u okviru projekta u te 3 posve različite sredine, kako klimatski, tako i tehnološki i ekonomski. Mi se nalazimo u zadnjoj četvrtini projekta, ali iskustva koja smo sada stekli i analize koje smo napravili pokazuju da su dobrobiti za one otoke i otočane koje prihvate korištenje ovih novih tehnologija zbilja fenomenalno. Znači, mi živimo u jednom svijetu koji je potpuno nestabilan. Svi smo svjedoci ovih energetskih kriza i svega ovo što se događa danas. Međutim, ukoliko se krene graditi samo održive otoke uz pomoć solara, vjetroelektrana, baterije i tako dalje, onda smo riješili zapravo jedan ključni problem i najveći rizik smo otklonili, a to je rizik nedostatka energije ili nedostatka vode. Znači, korištenje solarnih postrojenja, desalinizatora na otocima je idealno rješenje. Time otoci postaju neovisni, uklanjanje energetskih rizika, to je jedna stvar, a druga stvar je da ove nove tehnologije omogućavaju otvaranje cijelog niza potpuno novih radnih mjesta. Trebaju znači instalateri, trebaju projektanti, treba netko ko će održavati sve te sustave i to je zapravo jedna izvrsna prilika za otočane uz dodatnu edukaciju da jednostavno se otvori cijela serija malih novih biznisa, privatnih biznisa koji onda će zapravo svu tu novu energetiku održavati. Tako da nam se čini da je ta
taj multiplikator, kako se to lijepo voli reći, društveni koristi je strašno velik kroz ovakav tip projekata. Možemo napraviti neka rješenja koje su tehnološki efikasna, ali su i cjenovno efikasna. Znači, jedan važan element cijelog projekta je bio da pronađemo one rješenja koje će biti prihvatljiva građanima. Sretni smo i zadovoljni što možemo pomoći u uspostavi takve infrastrukture.